Ugovor o izgradnji prve faze regionalne sanitarne deponije u svečanoj sali Skupštine opštine Pirot potpisali su predsjednik opštine Pirot Vladan Vasić, šef Beogradskog operativnog centra Evropske agencije za rekonstrukciju Daniel Đuglaris i predstavnik Alpine koja će izvoditi radove Zoran Koković. Inicijativa za izgradnju regionalne deponije pokrenuta je 1998. godine, kada je lokalna samouprava odredila mesto za deponiju. 2005. godine je nova lokalna vlast konkurisala kod Ministarstva za zaštitu životne sredine za izradu projektne dokumentacije. Iza toga je usledio jedan trogodišnji rad na izradi projektne dokumentacije. Radili smo sa institutom Kirilo Savić, a zatim, pomenuo sam to i u dosadašnjim razgovorima, smo sa Evropskom agencijom sa kojom smo radili program podrške opštinama Istočne Srbije, počeli da radimo na strategiji za upravljanje, regionalne strategije za upravljanje otpadom, na rešavanje imovinskih odnosa i na prikupljanju sve dosadašnje potrebne dokumentacije da bi došli do izgradnje. Izgradnja prve faze regionalne deponije će koštati preko 5 miliona eura i jedna je od najvećih investicija u Pirotu u proteklom periodu. Pored toga, opština Pirot je sa susednim opštinama obezbedila građevinsku dozvolu, što znači da smo rešili imovinske odnose i sve ostale probleme koje smo imali ili koji stoje na putu rešavanja. Najveći deo sredstava za izgradnju prve faze regionalne deponije obezbedila je Evropska agencija za rekonstrukciju, 3 miliona i 200 hiljada evra. Fond za zaštitu životne sredine obezbedio je 1.400.000 hiljada evra, opština Pirot 300 hiljada evra, a iz nacionalnog investicionog plana je opredeljeno 520 hiljada evra. Nas očekuje u narednom periodu jedan žestok rad jer je potrebno uspostaviti čitav sistem komunalnog prikupljanja ili čitav sistem komunalni u regionu, što će možda zahtevati i transformaciju naših komunalnih preduzeća, ali imat ćemo vremena da se pripremimo u narednih 16 meseci koliko je otprilike rok za izgradnju ovog objekta. Daniel Đuglaris je istakao da Pirot ima specijalno mesto u odnosima Evropske agencije za rekonstrukciju i Srbije, jer postoji saradnja koja je duža od 9 godina od projekta Energija za demokratiju, kada su Pirot i Niš bili pioniri ove saradnje. Ovakav zajednički pristup dobijanju sredstava, u kome učestvuju i opština i republičke strukture, kao i Evropska agencija za rekonstrukciju, je novi oblik saradnje Republike Srbije i Evropske unije i na ovaj način Pirot otvara i novi vid saradnje koji će slediti i druge opštine. Na međunarodnom tenderu za odabir izvođača radova u prvoj fazi učestvovalo je 10-ak firmi, a posao je dobila Alpina, koja je relativno nova na ovim prostorima. Mi sada od većih projekata radimo most preko Dunava kod Beške, to je jedan od značajnih projekata ne samo u Srbiji, nego u Evropi. A mi smo u ovih 3-4 godine unatrag, od kako se Alpina postavila kao izvođačka kuća gde to radi sopstvenim snagama, uradili jedan deo autoputa od Beške ka Novom Sadu u dužini od 19,2 km, 50 km rehabilitacije tog istog puta od Batajnice do Novog Sada. Onda smo dosta infrastrukturnih objekata radili po Srbiji. Ostale 3 faze izgradnje regionalne sanitarne deponije biće rađene kasnije. Ukupna vrednost celog projekta regionalne sanitarne deponije, čiji je predviđeni životni vek 30 godina, iznosi 11.188.546 evra.